إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا صاحبة ولا ولد له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول المولى عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، neizmjerna hvala gospodaru svjetova. Hvala, zahvala i pohvala u svakom smislu tih riječi pripadaju Allahu, jednom i jedinom milostivom, samilosnom vladaru dana sudnjega. Onome koji je objavio Kur'an, li yakuna lil alamin nadhira, da bi bio kao opomena, opominjač svjetovima, ljudima i džinima. Hvala Allahu koji je objavio Kur'an i nije objavio prije nje knjigu sličnu njoj, a njome zapečatio sve druge objave. Neka salavat i selam na Muhammeda, sina Abdullahovog, alejhi afdalu salatu wa atammu taslim, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, sve sljedbenike, dja'alna Allahu minhum, da nas Allah učini od njegovih iskrenih sljedbenika, amin. Poslanik alejhi salatu wasalam, kada ga počinjao svoje govore, učio bi hutbu ili sličnu njoj, koju smo proučili. Pa bi posjećao svoje drugove, ashabe, na najvažniju stvar, a to je taqwa. Ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. O vjernici, nama se Allah obraća. Kaže: bojte se Allaha haqqa tuqatih, istinskom bogobojaznošću. Šta je istinska bogobojaznost? To je imtisalu bil awamiri vajtinabu nevahi. Vrlo jednostavna definicija. Da radiš ono što ti Allah naredio i da se kloniš onoga što ti Allah zabranio. Fisirli wal alani. U tajnosti i u javnosti. To je bogobojaznost. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Često bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavljao ove ajete svojim hudbama, svojim govorima, svojim vazovima, svojim obraćanjima, svojim dersovima, predavanjima, podučavanjima i tako dalje. I ne umirite drugačije do kao muslimani. Zatim prvi ajet sure En-Nisa: Ja ejuhan nasu taku rabbakum. Ovo ljudi, bojite se svoga gospodara, الذي خلقكم من نفس واحده koji vas je od jednog čovjeka, jedne žene stvorio, وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا, a od tog čovjeka je stvorio njegovu drugu, Adam a.s. Ebu Bešar, otac ljudi, i Hawa, majka čovječanstva.
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. A od njih dvoje mnoge muškarce i žene po zemlji rasijalo. Pa jedne nastali u Evropi, jedne u Africi, jedne u Aziji. I nismo mi imali nikakvog uticaja u tome gdje ćemo biti rođeni, ko će nam roditelji biti. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. I bojte se Allaha čijim imenom jedni druge dozivate ili jedni druge molite. Kad kažeš daj mi nešto, tako ti Allaha, to je to. Da nekoga moliš radi Allaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada vam neko traži radi Allaha, dajte. وَالْأَرْحَامَ. I rodbinske veze čuvajte, pazite rodbinske veze. Inna Allaha kana alaykum raqiba, ila Allah rabbuna diye. I treći ajet koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, ja i alladine amanu taqullaha, ponovo naredba bogobojaznosti. Bojte se Allaha, wa kulu qawlan sadida, i pravično govorite. Yuslih lakum a'malakum, on će vas za vaša dobra djela nagraditi. Ili yuslih, da preciznije prevedemo, on će popraviti vaša dobra djela. Ako se budete Allaha bojali, Allah će vaša djela učiniti lijepim. Jer je Allah uzvišeni smisao života na ovom svijetu učinio. الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا. الله استوريو живот, створио је خلق الموت والحياه, створио је смрт и живот да би вас искушао ко ће од вас лепше радити. Зашто Аллах каже خلق الموت والحياه? Прво спомену смрт па живот. Тога што прави живот почиње тек након смрти. И вјерник ово чврсто вјеруе. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Ako se budete bojali, popravit će vam vaša djela i oprostiti vam vaše grijehe. وَمَا يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. I ovo je formula uspjeha. I ko se Allahu i poslaniku bude pokoravao, فَوْزًا عَظِيمًا, velikim uspjehom je uspio. Jer je veliki uspjeh da živiš na dunjalku 50 ili 60 ili 30 ili 70 godina i zaradiš vječni džennet. Zar to nije veliki uspjeh? Živio si 30 godina, 100 godina, a Allah ti daje vječni džennet. To je veliki uspjeh. Nakon toga poslanik se sada mi posjećao ashaabe. Kaže, inna asdaqa al-hadithi kitabullah. Najiskreniji govor je Allahova knjiga. Allah šanu suri An-Nisa kaže, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ haditha. A ko od Allaha iskrenije govori? Govoriti o Allahovoj knjizi nije nimalo lahko. Govoriti samo o Allahovoj knjizi nije nimalo lahko. Jer je Allah uzvišeni Kur'an učinio al-azim. Kažemo al-Kur'an al-azim. Veliki Kur'an. Veličanstveni Kur'an. Ili neki kažu azimušan. To znači azimu še, znači onaj koji ima veliku vrijednost kod Allaha uzvišenog. Kur'an je nazvan Kur'anom zbog toga što se on puno uči. Završiš jednu hatmu, počneš drugu. Završiš jednu suru, nastaviš drugu. Kur'an, znači puno. Knjiga koja se uči bez kraja. Konstantno se uči Kur'an. Od kako je objavljen Muhammedu s.a.v. do današnjeg dana, znači gotovo da nema trenutka da neko neki ne čita, ne uči Kur'an. Ja sam skoro nešto na internetu pretraživao u vezi Biblije i piše Biblija najčitanija knjiga u historiji. Ja se ne bi složio. Jer koliko znate hafiza Biblije? Ja ih znam nekoliko, ali su muslimani. Svi ste čuli Zakir Naika. Upoznao sam jednog čovjeka u Aswan, na jugu Egipta, koji je hafiz Kur'ana, Kur'an je naučio za 2 mjeseca. I Bibliju je naučio za 2 mjeseca. Ili je rekao 40 dana. Ušao kod njega u stan, došli smo, bila jedan naučni skup ili medresa, kako neko seminar, trajao je 7 dana.
800 km južno od Kaira, skoro na granici sa Sudanom. I dolazimo u stan kao musafiri i ulazim kod tog brata. A ona poseći po podu 30-50 različitih verzija Biblije. Svejedno, znate kako na Bibliji nacrtao veliki krst. Sad došao sam vozom putovao toliko, umorio se i uđem u stan i prvo što vidim Biblije toliko. Gdje sam došao? Znači, muslimani, ovakvi poput ovoga šeha, možda više čitaju Bibliju nego mnogi kršćani. I on je napisao najčitanija knjiga u historiji. Znači, vjerujem da se niko od nas neće složiti. Zbog toga što je, znači, Kur'an, Allah uzvišeni ga je nazvao takvim, i on je takav, a niko od Allaha uzvišenog ne govori iskreni. Allah kad kaže da je knjiga Kur'an, da je knjiga koja se puno čita, onda je to istina. Znači, iako ima i drugih knjiga koje su bestseller, koje ljudi puno čitaju, međutim, vrlo brzo ona izađe iz mode. Čak i Biblija, jedna verzija izađe iz mode u jednu drugu, pa se čita nova verzija. Pa ponovo velika verzija, nova verzija ovoga, pa prijevod onoga i tako dalje, i samo izlaze nove. Međutim, Kur'an, otkako je objavljen, i dan danas se isti takav čita. Zašto? Zbog toga što Allah uzvišeni nije prepustio čuvanje Kur'ana nama. Nego je čuvanje Kur'ana zadržao za sebe. Pa je rekao, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo spustili Kur'an i mi smo njegovi hafizi. Hafiz Kur'ana, znači on je u službi gospodara svjetova. Ali ponovo, znači, hifz, i da čovjek zna Kur'an na pamet, to Allahova blagodat. I to je ispunjenje njegovog obećanja. To znači, zemlja neće ostati bez Kur'ana. Osim što se spominje u hadisima da će pred sudnji dan Allah uzvišeni uzdići nauku i uzdići stranice Kur'ana. Ali govorimo o stanju prije nastupanja sudnjeg dana. Sve do sudnjeg dana Kur'an ostaje. Ostaje napisan i ostaje fisuduri ladina utra'inu. U grudima onih kojima je dato znanje. Kaže Allah uzvišeni, وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Sura Al-An'am 155. ajet. هَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ. Knjiga koju smo spustili je Mubarek. Kako neće biti Mubarek kad je Allah uzvišeni spustio knjigu u Mubarek noći? إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. Mi smo ga spustili u noći kadra. Vama je drake male etuka. Jesi li ti, znači ovo vama je drake, znaš šta je noć kadra? To je ono, nisi svjestan, čovječe. Nisi svjestan šta je veličinu noći kadra. Lejletu kadriha i umitelji šehr. Ona je bolja od 1000 mjeseci. Znači, ne sama posebno kao noć. Neko zbog Kur'ana. Jer je prvo rečeno, inna enzelnahu fi lejletu kadra. Mi smo ga spustili u noći kadra. Zatim, preko najboljeg meleka. Džibril alejhisselam je najodobrani melek gospodara svjetova. Bio je zadužen za donošenje objave. U najboljem mjesecu Ramazanu, kada Allah uzvišeni ustručio dobra djela i u kojem je propisao jedan od stubova, a to je post. Najboljem poslaniku, Muhammedu alejhisselatu vesselam, i ostavio je za najbolji ummet. Kuntum hajre ummetin uhređet lin nas. Vi ste najbolji ummet koji je izveden među ljude. Znači najbolji ljudi koji su se pojavili je ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zbog Kur'ana na prvom mjestu. I Muhammeda alaihi sallam. Kaže Ibn Kesir, inna anzalahu Kur'anan arabija la'alakum taqilun. Sura Yusuf, drugi ajet. Kaže Ibn Kesir, mi smo ga objavili, Kur'an, na arapskom jeziku, la'allakum ta'qilun, da biste razmislili, da biste razumjeli. Kaže zbog toga, وَذَلِكَ لِأَنَّهُ لُغَةُ الْعَرَبِ أَفْسَحُ اللُّغَاتِ وَأَبْيَنُهَا وَأَوْسَعُهَا. Zbog toga što je jezik Arapa najprecizniji jezik i najobuhvatniji jezik i najtačniji. Znači, أَفْسَح, najriječitiji. A kada se s jednom riječu
Kada smo govorili malo prije o tumačenju jednog ajeta na više načina. Jer jedna riječ nekada može podrazumijevati dva, tri, četiri ili više značenja. Pa se često, znači, na primjer, pravnici uzmu za dokaz jedan ajet, razreže se. A isti ajet. Kao, na primjer, žene nakon talaka, وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوَ. Kaže, one kojima je da talak će čekati u iddetu tri kuru. Ebu Hanife kaže, to su tri čistoće. Imam Šafija kaže, to su tri hajza. Pa se različe, jer može podrazumijevati jedno i drugo značenje. Ovo je milost gospodara svjetova. Znači, nije skučen, nego je Kur'an, znači, tibjanan ili kulli šej. Znači, Allah uzvišeni je Kur'an spustio pojašnjenje za svaku stvar. Dođeš u neku situaciju, Kur'an ima za tebe lijek. Samo ga trebaš pronaći, trebaš uzeti pravi ajet, trebaš pročitati pravu suru. Bolestan si, pročitaš priču o Ejubu alejhi selam. Iskušan si sa svojom braćom, pročitaš priču o Jusufu alejhi selam. Tužan si, pročitaš priču o Jakubu alejhi selam. Nije ti nešto jasno, malo si popustio po pitanju imana, po pitanju prakse. Pročitaš bilo koju od kuranskih sura, vidit ćeš da sve one pozivaju jednoj stvari, a to je vjerovanje u Allaha, uzvišeno pokoravanje, slijeđenje poslanika itd. Kur'an za kojeg Allah dželešanuhu kaže: "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah." To je Kur'an. Znači, zbog toga sam u početku rekao da je teško govoriti o Kur'anu. Ovaj Kur'an kada bismo kakvom brdu spustili, objavili, vidio bi kako se brdo, stijena raspada u komadiće. Hašijan, koje je, znači, strahopoštovanja, min hašijatillah, od straha prema Allahu uzvišenom. Komentatori Kur'ana kažu, čovjek na čije srce ne djeluje Kur'an, njegovo je srce gore od stijene. Na osnovu ovoga ajta. Pralašanu kaže, kada bismo brdu, stijeni, planini, objavili Kur'an, raspravi se iz strahopoštovanja prema Allahu. Pa kako čovjek, da na njega ne utiče Allahov govor? Al-Qur'an kalamullah. Kur'an je Allahov govor. Kada je ovo u pitanju, nema razilaženja među muslimanima ehli sunneta. Bilo je nekih koji su malo posumnjali, međutim, hvala Allahu, danas je malo takvih, ili možda nikako. Možda je nekima poznata, znači, priča, kako su neki rekli da nije Allahov govor, da je stvoren, tako dalje. Međutim, iđma, konsenzus je postignu da je Kur'an Allahov govor, znači, nije stvoren, Allahovo svojstvo. Znači, mi nismo svjesni ovoga značenja. Neki od selefa su rekli, neki to čak prepisuju poslaniku sa selem, a ispravno da to nije hadis, Allah najbolje zna. Fadlu kelamillahi ala halqihi ke fadlillahi ala ibadihi. Znači, ovo nije hadis, nego je govor prvih generacija. Vrijednost Kur'ana u odnosu na ostale govore je kao prednost Allaha uzvišenog u odnosu na njegove stvorenje, njegove robove. Jer Kur'an Allahov govor nije stvoren. Znači, njegov govor nije stvoren. Pa je njegov govor razlika u odnosu na naš govor, kao što je razlika između gospodara svjetova i stvorenja. Kao što je razlika i prednost hadisa, riječi Muhammeda sallallahu sallam u odnosu na naš govor, kao prednost Muhammeda sallam u odnosu na nas. Jer kada hadis kod nas ima težinu, koliku tek težinu mora da ima Allahov govor? Koje su to vrijednosti učenja Allahovih riječi? Prva i možda najveća vrijednost jeste da čovjek učenjem Allahovog govora podiže svoj iman. Ibn Qayyim rahmehullah kaže: tražite svoje srce
u nekoliko situacija. Ako ga ne nađete u tim situacijama, veliko pitanje. Kaže, tražite ga kod učenja Kur'ana. Tražite svoje srce kod učenja Kur'ana. Kako srce reaguje na Kur'an? Jer kaže, ako tad ne reaguje, onda ga tražite kada ste u namazu. Tražite ga kada ste u samoći. Ako ne nađete svoje srce, kaže, vaše srce je mrtvo. Brinite se, zabojite se za svoje srce jer ono je mrtvo. Oživljavajte ga. Jer Allah džellejelaluhu kaže: "Innamal mu'minun allazina idza zukirallahu vajilat qulubuhum." Vjernici su samo oni koji kada se Allah spomene, srce im zatrepere. Kaže Allah. Koga smo na početku bogobojaznost. Kad neko ti kaže boj se Allaha, ti kažeš Allahumma ij'alni minal muttaqin. Neko je Ebu Hanife rekao: "O ja Ebu Hanife, ittaqillah." Ovo je Ebu Hanife, boji se Allaha, on se stresao, se počeo znojiti. Jedan od njegovih učenika napao čovjeka, kaže, boji se ti Allaha, preprosi šeha. Kaže Ebu Hanife, kaže, la hajre fina, iza lam naqbeluha, wa la hajre fikum, iza lam taquluha. Nema nikakvog hajra u vama, ako nam to ne budete govorili, a nema nikakvog hajra u nama, ako je ne budemo prihvatali. To jest, ako ne budu djelovali na nas. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. A kada im se uče Allahovi ajeti, vjerovanje im povećaju. To su vjernici. Ovako treba da bude vjernik. Kad čuje Allahov govor, njegovo srce poveća. Kad ga podsjetiš na Allaha, njegovo srce se strahom ispuni. Allah nije mala riječ. Nema veće riječi od te. I ovo je znači, najveća blagodat koju nam je Allah uzvišeni, koju nam je Allah uzvišeni podario i na koju moramo biti zahvalni. Zatim, učenje Kur'ana vodi čovjeka pravom putu na ovom svijetu i spašava ga sigurne kazne na onom svijetu. Kaže Allah uzvišeni u suri Taha 124. ajet: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Kada je naredio Ademu alejhiselam i Havi da izađu iz dženeta, kaže, od mene će vam dolaziti uputa, pa ko bude slijedio moju uputu, فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, neće otići u zabudu, niti će biti nesretan. Imam Kurtubi u svome tefsiru, Ahkamu Kur'an, kaže, فَمَنِ تَبَعَ هُدَايَ يَعْنِ أَرْرُسُلُ وَلَكُتُبَ. Ko bude slijedio moju uputu, to znači ko bude slijedio poslanike i ko bude slijedio knjige. فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, kaže Kurtubi, rekao je Ibn Abbas, prenosio Ibn Abbas radijallahu anhu, da je rekao, ضَمَّنَ اللَّهُ تَعَالَ لِمَنْ قَرَأَ الْقُرْآنَ وَعَمِلَ بِمَا فِيهِ. Allah uzvišeni je garant onome ko uči Kur'an i radi po onome što je u njemu, da neće otići u zabludu na dunjaluku i da neće biti nesretan na ahiretu. Što nam više treba? Da učimo Kur'an, razmišljamo o njegovim ajetima, da ga razumijemo i da radimo po onome što nam Kur'an nalaže. Hada kitab mubarek. Ovo je knjiga mubarek. Fetebju, pa je slijedite. Kaže Allah uzvišeni suri Al-Isra, 9. ajet: Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ovaj Kur'an vodi onom što je najispravnije. Ne možete nikog uputiti onako kako te Allah može uputiti. I ne bi smjele ničije riječi djelovati na tebe kao što djeluju na tebe Allahove riječi. Zbog toga čovjek treba da bude svjestan, kao što su bili svjesni ashabi, da je Kur'an hablullah. To je Allahovo uže. To ste komentatora kad spominju Ba'tasimu bi hablillahi džami'a, svi se čvrsto Allahovo uže da držite. Šta je to Allahovo uže? Pa to je Kur'an. Kur'an je Allahovo uže koje je Allah uzvišeni ispustio. Poslao ti poruku. Trebaš da otvoriš, da čitaš, da se uhvatiš. I naravno, sunnet kao tumač Kur'ana.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات بأن لهم أجرا كبيرا. Kur'an donosi radosnu vijest vjernicima, onima koji rade dobra djela, da im je od Allaha velika nagrada. Zatim učenje Kur'ana spada u najbolja i Allahu najdraža djela. U hadisu je Rasulullah alejhissalatu vesselam rekao: najbolje djelo moga umeta jeste učenje Kur'ana gledajući u tekst. Znači učenje Kur'ana gledajući u tekst. Allah uzvišeni kaže: innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu s-salata wa atu z-zakah. Oni koji uče Allahovu knjigu, tilaveto, učiš i uživaš učenje. Innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu s-salata wa atu z-zakata yarjuna tijaratan lan tabur. Oni se nadaju trgovini koja neće propasti. Oni se nadaju u trgovini koja neće propasti. Li wafiyahum Allahu ajrahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Da bi im Allah dao njihovu nagradu i da bi im povećao blagodat, innahu ghafurun shakur. On je onaj koji oprašta i on je onaj shakur, znači onaj koji zahvaljuje. A ti učiš Allahu, govor Allah ti zahvaljuje. Subhanallah. Interesantno da u ovom ajetu innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu s-salata, oni koji uče Allahovu knjigu i klanjaju namaz, udjeljuju, daju zekat, na prvom mjestu spomenuto učenje Allahove knjige prije namaza i dijeljenje Allahovom putu, odnosno zekata. Možda će neko reći, namaz, zekat su stubovi islama, kako sad ovo? Svaki ajet iz Allahove knjige treba razumijevati u kontekstu o kojem on govori. Šta Allah u ovom ajetu hoće da nam kaže? Jer džune tiđaraten len tebur. Oni se nadaju trgovini koja neće prestati. Namaz i zekat imaju svoju vrijednost. Međutim, ako ih poprati učenje Kur'ana, razumijevanje i praksa po Kur'anu, znači nema bolje stvari od toga. Vidjet ćemo zašto Allah uzvišeni ovako rekao. Jer namaz i zekat, zekat daš jednom godišnje. Namaz 5 puta dnevno. Još ako voljaš na file. Međutim, učenje Kur'ana nema granicu. Učiti Kur'an možeš po cijeli dan, satima, danima i uvijek iznova. Učiš Allahovu nagradu, a učiš Allahovu knjigu, ako stanko dobijaš, dobijaš nagradu i selam. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi." Učite Kur'an jer će se on na sudnjem danu zauzimati za one koji ga budu učili. Ovo je iqra'u al-Qur'an, učite Kur'an, naredba. Zašto? Na sudnjem danu će ti trebati. On će se zauzimati za tebe, doći će tvoje učenje Kur'ana i zauzimati se za tebe kod Allaha uzvišenog. A šta ti treba bolje od toga da se za tebe zauzima Allahov govor? Allahov govor se za tebe zauzima. Onaj ko bude učio Kur'an, znači njegova djela se ne mogu izbrojati. Rasulullah alejhi salatu vesselam je jednog dana sjedio sa svojim ashabima i upita ih: "Ayuhibbu ahadukum an yadhhaba ila Bathan fayarju bi naqatayn azimatayn min ghayri ithmin wala qatiyat rahim?" Pita ih: "Da li bi neko od vas, ovo drugo, znači obraća se ashabima, a isto vrijedi za nas. Da li bi neko od vas volio da ode u jednu od dolina Mekke koja je zvala Bathan i da se vrati sa dvije velike deve?" Znači, nama često spominju primjer deve, jer je to ashabima bio najvrijedniji metak, deve koje je imao. Kaže, da se vrati sa dvije velike napredne deve, bez da uradi grijeh ili da prekine rodbinsku vezu. Šta odgovaraju ashabi? Pa naravno da bi, to nam je najvrijedniji metak. Pa kaže Rasulullah alejhi salam: "Afala yaghdu ahadukum ila al-masjid فيعلم او يقرا ايتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين." Kaže, zar ne znate da ukoliko koranite u džamiju, u jednom rivajetu koji vali, i naučite dva ajeta, u drugom koji je nama možda još lakši, proučite dva ajeta iz Allahove knjige, to vam je bolje od dvije napredne velike deve.
Kaže, وَثَلَاثَ تُمْ خَيْرُ مِنْ ثَلَاثَ. A tri ajeta su bolja nego tri devet. I kaže, svaki naredni ajet po broju djeva. Imame Tirmizi, poznat hadis svima nama, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, men qara'a harfan min kitabillahi falahu biha ashra. Ko prouči jedan harf iz Allahove knjige, ima za njega 10. To je 10 sevapa. Wala aqulu alif lam mim harf, walakin alif harf lam harf mim harf. Ali ja ne kažem, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govori, ja ne kažem da je alif lam mim jedan harf, nego je alif jedan harf, 10 sevapa. Lam jedan harf. Mim jedan harf. Čuo sam od šeha Muhammed Husein Jakuba, egipatski daja. Kaže, onaj ko prouči hatmu od Alhamdulillahi Rabbil Alamin, do kul auzu bi Rabbin Nas, kaže, ima 33 miliona dobrih djela. I kaže, ne samo to, 33 miliona. Kaže, 33 miliona loših djela se obriše. E ovo je tiđaret al-tabur. Trgovina koja ne može propasti. Kako će propasti onaj ko trguje sa Allahom? Kako će propasti onaj ko trguje sa gospodarom svjetova? Kako će propasti onaj ko se uhvati za Allahovo muže? Kako će promašiti onaj ko je po Allahove knjizi presudio? Kako će otići u zabludu onaj ko je uputno tražio u Allahove knjizi? Lažano, na početku govorili smo o suri Fatiha maloprije. Ihdina sirata mustaqim, uputi nas na pravi put. Odmah na sljedećoj stranici nudi uputu. Alif lam mim. Zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Alif lam mim, to je knjiga u kojoj nema sumnje. Hudan lil-muttaqin. Ona je uputa onima koji se Allaha boje. Vjerni koji se Allaha boji, nakon što prouči al-Fatiha, nakon što prouči uputi nas na pravi put, nalazi gdje uputa. Samo pređeš na sljedeću stranicu, nastaviš. Ovo je knjiga, imaju one tri tačke. Na prve tri ako staneš, ne smiješ na druge tri. Ako ne staneš na prve tri, moraš na druge tri. Oni koji uče u Kur'anu znaju o čemu pričam. Znači, po jednom, znači ako bi stalo na prvima, Zalika al-kitabu la rayb, to je knjiga, nema sumnje. Kaže, fihi hudan lil-muttaqin, u njoj je uputa za bogobojazne. Po drugoj verziji, znači ako bi stali na druge one dvije tačke, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهُ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. U značenju, to je knjiga u kojoj nema sumnje. U prvoj, znači vidimo kako ima dva značenja. Kako Allah znači dao Kur'an, znači da shvatljiv za svakoga. Ako nisi shvatio jedno značenje, shvatit ćeš drugo. Allah se smilovao nekim ljudima, pa su pobrojali iz jednog ajeta mnoga značenja. Učenjac kojima je Allah dao veliku spoznaju, veliko znanje, pa o jednom ajetu govore na stranice i stranice knjiga. Šejhul Islam ibn Tejmije suru Al-Ikhlas, Kul huvallahu ahad, prokomentarisao u jednom velikom tomu. Ibn Qayyim, kada je komentarisao djelo Menazilu Sa'irin, pa ga je nazvao Medaređu Salikin, fi šerh Menazilu Sa'irin, kaže, on je sve to djelo učinio kao komentar na kamatu i jake nabudu i jake nestajim. Samo jednog ajeta. A djelo je štampano u 4 ili 5 tomova. Jedan ajet. I jake nabudu i jake nestajim. Pa je sve halove vjernika. Od zadovoljstva sa Allahovom odredbom. Od ljubavi prema Allahu uzvišenom. Nade, strah, poštovanja, zahvale i tako dalje. Sve to sve pod ovaj ajet, pod komentar ovoga ajeta. Ovo su oni kojima se Allah smilovao pa im dao toliku mogućnost zapažanja kada je pitanje Allahova knjiga. Sve ovo dolazi sa razmišljanjem o Allahovim ajetima. Allah uzvišeni učenjem Kur'ana, a posebno pamćenjem Kur'ana, podiže stepene u džennetu. Ovo je pozdrav svima nama, meni i vama ostalima, da se ne zaustavimo na onome što smo naučili na pamet od Kur'ana, nego da se trudimo. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, yuqalu liqari al-Qur'an.
Reč će se kari Kur'ana. U drugoj verziji, yuqalu li hafiz al-Qur'an. Reč će se onome koji je zapamtio Kur'an ili koji je pamtio Kur'an. Iqra wa rattil warqa. Uči, čitaj i penji se. Fa inna manzilataka fil jannati inda akhiri ayatin taqra'uha. Tvoj stepen u džennetu će biti kod zadnjeg ajeta, kod zadnjeg ajeta kojeg proučiš. Hadis bliže je u Davud i Tirmizi svojim sunanima sa vjerodostojnim prenoslaca. Šta ovo znači? Naučio se 10 ajeta. Allah dželle ti kaže uči, čitaj i penji se. Popneš se 10. 10 isprati. Naučio se 20. Uči, čitaj, penji se. 20. Naučio se 1000 ajeta. Jer tvoj stepen neće biti veći nego da se znao 20. Znači, jedan ajet, mi nismo svjesni, znači, čovjek razmišlja, ne mogu postati hafiz, ne mogu učiti. Nauči ameđuz. Kad ga završiš, nemoj stati. Jer će tvoj stepen u dženetu onda biti samo ameđuz. Pokušaj naučiti bar još jednu suru. Od 30 ajeta, to je 30 stepeni u dženetu. Allah šano kaže, sabiku ila مغفرتي من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض وإنت الذين آمنوا بالله ورسوله. Požurite, natječite se ko će prije oprostu i ko će prije džennetu čija su prostranstva nebesa i zemlje koja su pripremljena za one koji vjeruju u Allaha i poslanike. U drugom ajetu وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها أرض السماوات والأرض وإنت للمتقين. Požurite, natječite se, ko će gospodaru svjetova prije, ko će džennetu, ko će džennetskim stepenima, kome je pripremio džennetu Firdevs? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad tražim da Allah džennetu Firdevs. I dolazi ashab, kaže, ja Rasulallah, pa ja sam slab musliman, priznao svoju slabost, ali kaže, ja Rasulallah, ja želim biti s tobom u džennetu. Ja te volim, Allahu poslaniče. Želim biti s tobom, ti ćeš biti na visokim stepenima, ja ne mogu tu. On poslani sebe, želeći ga utješiti, kaže El mer'u ma men ahab, hadis bliži Buharija. Kaže, čovjek je sa onim koga voli. Kaže, pomozi moju dovu sa puno seđdi. Sa puno seđdi. Znači, ovaj hadis, kako trebamo shvatiti? Naučio se 10 sura, zadnji. Većinom mi naučimo 10 sura i tu se zaustavimo. Vjernik ne smije nikada stati kada je u pitanju Allahov govor. Allahov govor, ne moj, ne govor poslanika, ne govor meleka, govor gospodara svjetova kojeg je on posredstvom Džibrila spustio na srce Muhammeda s.a.v. kao uput nama. Znači ovo nisu imali prijašnji narodi. Ovakvu knjigu nisu imali prijašnji narodi. Poslanika ovakvu nisu imali prijašnji narodi. Muhammeda s.a.v. Zbog toga čovjek treba da razmisli, pa kaže, znam 10 sura, počet ću 11. Nije nikada kasno. Tvoj je stepen u džennetu kod zadnjeg ajeta kojim proučiš. Zar ti nije dovoljno, zar ti nije dovoljno da gospodar tvoj uzdigne za stepene zbog koji si se potrudio na ovom svijetu da naučiš i zapamtiš nešto od Allahove knjige. Čovjek koji barata Kur'anom vješto, ono kaže se mahir, barata neči, lahko u to. A mi kad se strane pogledamo, nama teško. Znači, stručnjak u svojoj oblasti. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za onoga ko je stručnjak u Kur'anu, dobro barata Kur'anom, težvirom i tako dalje, kaže, el mahiru bil Kur'an ma seferat il kiram il barata. Onaj koji vješto barata, vješto uči Kur'an, bit će sa odabranim i plemenitim melekima. Wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa 'alayhi shaqun wa yatata'a bihi. A onaj ko ga uči sa poteškoćom, ko uči Allahovu knjigu sa poteškoćom i zapinje, zamuckuje, nije ni tako uskraćen. On ima dvije nagrade. Mnogi kada koriste ovaj hadis, kaže ja ne učim baš puno Kur'an, ja volim ove dvije nagrade. Jer to je ovo kao dva veće nego ono jedno. Međutim, komentatori hadisa se slažu da je stepen onoga koji će biti sa odabranim melekima puno bolje nego ove dvije nagrade zajedno. Ovaj će imati nagradu za učenje i nagradu za trud. Međutim, čovjek koji vješto uči Kur'an, razmišlja o njemu, primjenjuje ga u svojoj praksi, ima daleko veće nagrade nego onaj ko prouči pa ne razumije i tako dalje. Zbog toga čovjek
Savjetujemo onima koji nisu naučili harfove. Sallallahu alejhi ve sellem kaže za svaki harf iz Allahove knjige imaš 10 celata. Proučiš hatmu, završiš. Kako god da je završiš, ako je završiš, 33 miliona celata. Kako su izračunali neki učenjaci. Da nauče harfove. Oni koji uče Kur'an sa poteškoćom, da se trude, ali pored toga kad pročitaju jednu stranicu, na arapskom da pročitaju prevod. Da budu od onih koji razmišljaju o Allahovim ajetima. Jer Allah šanhu rekao za Kur'an, on je debelu ajatihi. Da bi oni razmislili o njegovim ajetima, wali je zekara ulul albab. I da bi oni koji razuma imaju, opomenuli se. Čovjek koji ima razuma, će on uvijek daje prednost važnijem nad važnijem. Vrijednijem nad vrijednijem. I tako dalje. Pa čovjek koji razuma ima, neće sebi dozvoliti da živi za dunjavu, a zapostavi ahiret. Čovjek koji razuma ima, on će opomenu uzeti i umjesto da sluša čak i laj, muziku i tako dalje, treba da u njegovom srcu uđe ljubav prema Kur'anu. Često možemo vidjeti na forumima, po Facebooku i tako dalje, društvenim mrežama, rasprave, muzika, je li halal, nije li halal, je li haram, kako? Znači, ono što treba svaki vjernik da zna. Ako je u njegovo srce ušla ljubav prema Kur'anu, treba li njemu ići a fetva da je muzika haram? Znači, on sluša Kur'an, on neće da gubi svoje vrijeme uopšte na slušanje nečega tamo što mu ne koristi, ni na dunjalu, ni na ahiretu. Ovako su sahabi razmišljali. Kada je Muhammed s.a.v. kaže nešto, potom primjenjuje semijana avatana, čujemo i pokoravamo se. Naravno, kasnije učenjaci su radili sistematizaciju šerijatskog prava, pa su rekli ovo je fars, obavezno, ovo je sunnet, neobavezno, ovo je mustahab, lijepo, ovo je mubah, dozvoljeno, ovo je mekruh i tako dalje. Međutim, ashabi, kada bi saznali da je nešto sunnet, radili bi to zato što je sunnet. A mi danas, kad saznamo da je nešto sunnet, mi to ostavljamo zato što je sunnet. I kad saznamo da ima neki učenjak koji je nešto dozvolio, nekakve tamo sa žicom, instrumente, odmah se uhvatimo zato. Evo ima ovaj dozvolio, znači može. Pa ti nisi svjestan šta propuštaš. Jedan čovjek došao Hasanu al-Basriju, kaže, ja Hasan, kaže, ja puno griješim, ali Allah mi ništa ne uskraćuje. Kako je to dobro? Kaže, ja griješim, još samo hvalim. Ali šta kaže Hasan al-Basri? Kaže, klanjaš noćni namaz. Kaže, ne klanjam. Pa kaže, već ti je dovoljno uskraćen. Već ti je dovoljno uskraćen. Ovaj koji sluša nešto tamo, pa kaže, vidiš, ja slušam opet, hvala Allahu, imam na Fatihu. Pa njemu kažem, koliko znaš od Kur'ana? Znam, Fatihu, Subhaneke, Rabi Jesir i zadnje tri sure. Već ti je dovoljno uskraćeno, čovječe. Ne treba te Allah, znači kad Allah uskrati blagodat neku, uskrati ti stepen u džennetu koji je vječan, ne treba ti gora kazna, da te ne kazne za tvoj grijeh nikako. Da te ne kazne za tvoj grijeh nikako. Ovako čovjek treba da razmišlja, da ide ispred. Kaže Ibn Qayyim, et tedebur, šta je et tedebur? Dubur, znači zadnji dio nečega. Dubur sala, znači zadnji dio namaza. Tedebur, kaže, znači da čovjek gleda fi awaqib al-umur, znači iza brda, možda se kaže. Da čovjek gleda unaprijed šta će biti. Pa kada sluša Kur'an, kada uči Kur'an, kada pokušava zapamti neki ajet, kada razmišlja o nekom ajetu da gleda šta će biti kad presanim. Hoću li naći ovo pred sobom? Kad radim nešto? Je li ovo radi Allah ili nije? Da se čovjek stalno preispituje. To je tedebur, razmišljanje, promišljanje i da čovjek uradi onako kako je najbolje. Allah uzvišeni uzdiže onoga ko uči Kur'an i radi po Kur'anu. Od Omera ibn Hataba se prenosi da je rekao Allah uzvišeni Kur'anom uzdiže neke ljude, a druge ponizuje. Pa često kad dođe učenjak, čovjek koji uči Kur'an, zna Kur'an i radi po Kur'anu, mi ga cijenimo, poštujemo, uzdignemo ga. A kada dođe čovjek koji omalovažava Kur'an, ne samo da ga Allah omalovažava, nego ga i ljudi smatraju. Onda je Hatam kaže, Allah uzdiže Kur'anom,
neke ljude, a druge omalovažavamo. Zatim, ono što nama svima treba jeste da se čovjek spasi vatre. Kako se spasiti vatre? Od Ebu Umame, Al-Bahili, radijallahu anhu, se prenosi da je rekao: "Iqra'u al-Qur'ana wa la yaghrannakum hadhihi al-masahif al-mu'allaqa, fa inna Allaha la yu'adhibu qalban wa 'ala al-Qur'an." Učite Kur'an i neka vas ne zavaraju mushafi koji su odloženi. Jer Allah neće kazniti srce koje je oživljavalo i koje je čuvalo Kur'an. Šta hoće reći Ebu Umame? Nemojte se puzdati u to što je mushaf na rafi. Pa kažeš, ne treba meni ajet u glavi, imam ja uvijek mogu otvoriti pa da pogledam. Kaže, učite vi Kur'an, naučite ga, zapamtite ga. Trudite se da što više zapamtite od Kur'ana. Kaže, nemojte da vas zavaraju mushafi koji su na rafama. Nas su, bojim se, zavarali mushafi koji su na rafama, koji su na policama, u peškirima, dobro umotan, da se ne može lako doći do njega. Moraš troje vrata otvoriti da dođeš do peškira, peškir je tu zašiven. Znači, Kur'an nije zbog toga objavljen. Znači, nemojte da vas to zavara. Otvorite, uči, pokušaj zapamti, pokušaj primijeniti ono što učiš. Jer Allah više neće kažnjavati srca wa'a. Wa'a znači koja su oživljavala Kur'an. Znači, ne samo da su ga učila, nego su živjela po njemu. Urve ibn Zubair pita svoju tetku Aishu radijallahu anha: "O majko vjernika, kakav je bio, kejfe kana huluk ar-rasul sallallahu alejhi ve sellem? Kakav je bio ahlak poslanika sallallahu alejhi ve sellem?" Pa kaže: "Kana huluquhu al-Qur'an." Njegovo ponašanje, njegovo ophođenje, njegov ahlak je bio Kur'an. I ovo je ono što se traži od nas. Učenje Kur'ana i podučavanje njemu spada u najbolja djela. Najbolji čovjek je onaj koji Kur'an nauči i druge njemu podučava. Kaže su sallam: "Hayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an i druge podučavaju. Znači, naučiš Kur'an, podučiš svoju djecu i njih tjeraš da uče. Odgajaš ih na Kur'anu. Kaže Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah se svilova, kaže, u suštini ne postoji stvar koja pozitivnije utječe na srce od učenja Kur'ana sa razmišljanjem o njemu i njegovim značenjima. Et tedebur u et tefekur. Tedebur je, rekli smo, da čovjek gleda unaprijed. A tefekur je da razmišljaš unutar značenja. Jezička značenja, fik, pravo, šta se traži od tebe, šta ti Allah naređuje, šta ti zabranjuje i tako dalje. Kaže, zbog toga što ono obuhvata sve stepene putnika ka Allahu, stanja onih koji rade, mekame onih koji su dostigli istinsku spoznaju. Sve ovo nalazimo u Kur'anu. Znači, ljudi koji putuju ka Allahu, svi smo mi putnici ka Allahu. Međutim, ovdje se odnosi na one koji su odabrali put na kojem moraju da sabraju. Put Islama, koji nije težak, jer je džennet opasan sa sobom. Kaže, najbolja stvar za njih jeste učenje Kur'ana uz razmišljanje o njemu i o njegovim značenjima. Kaže, ova stvar oživljava u srcu ljubav, od mehabbe. Kad učiš Allahov govor, zavoliš njegovog vlasnika. Jer kada volimo nekog pisca, pa naučimo neke citate od njega. Oni koji vole pjevača, nauče njegove pjesme. Oni koji vole nekog šejha, često citiraju njegove izraze ili ga imitiraju i tako dalje. Međutim, oni koji vole Allaha uzvišenog, oni će voljeti njegov govor. Dobri prijatelji su znali kazati: ko hoće da ispita sebe koliko voli Allaha, neka pogleda u Kur'an. Pa ako voli Kur'an, neka zna da voli Allaha. A ljubav stalno bude uzajamna. A kad ti voliš nekoga, osjećaš da je on voli tebe. Ako bude volio Allahu govor, radio po njemu, nadati se da će takvog Allah zavoljeti. Zatim čežnja, ešavuk, čežnja. Čovjek nekada osjeti toliku slast imana, kao da hoda džennet. Ovo ne može čovjek osjetiti koji se ne druži s Kur'anom. Učiš suru, iman ti raste, učiš. I osjetiš kao da Allah više li tebi govori,
kao da si u njegovom džennetu. Kao da, da te od susreta sa Allahom dijeli samo smrt i ulaska u džennet. To je šauk, čežnja za voljenje. Poslanik sallallahu kaže: "Men vajada bihinna thalath", kod koga se nađu tri osobine, taj će osjetiti slast imana. "Vajada bihinna halavata iman", s njima će naći slast, slatkoću imana. Kaže: "En yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma", da mu Allah i poslanik budu draži od svega mimo njih. Čovjek nekada poželi da je bio sa Rasulullahom alejhiselatu vesselam, da ga je mogao vidjeti. Šta je Tufejl ibn Amir govorio 100. ili 101. godine po Hidži ili 103. Kaže: "Tako mi Allaha, ne znam nikoga danas živog da može reći ra'aytu Rasulullah, ja sam vidio Allahovog poslanika, ili sam ja tu Rasulullah, čuo sam Allahovog poslanika." Kako kaže Tufejl ibn Amir, on je zadnji ashab koji je preselio. Sad kad je otišao svi drugovi, znači, ko što ima danas ljudi pa kaže: "Ja sam jedini živi koji mogu reći čuo sam tog i tog šeha." Ovaj čovjek govori o Allahovom poslaniku sa sebe. Kaže: "Ja sam danas zadnji, ja sam jedini na ovom dunjalku koji može reći vidio sam ili čuo sam Allahovog poslanika sa sebe." A kako tek taj čovjek osjeti da će, ili se sjeti da će vidjeti Allaha uzvišenog na sudnjem danu? "Uđuhu jevma idhin nadira ila rabbiha nadira", neka će lica toga dana blještava, blistava biti, u svoga gospodara će je gledati. Ljubav prema Kur'anu vodi na svom cilju. Učenje Kur'ana vodi na svom cilju. Rad po Kur'anu nas vodi ovom cilju. Zatim kaže Al-Qayyim: "Šta još oživljava i šta još daje, koji su još plodovi učenja i razmišljanja o Kur'anu?" Kaže: "To je al-hauf, strah. Ne smije čovjek previše sebi pustiti ljubav i nade, ali zanemari strah. To mora biti jedan balans. Jer ako bude previše ljubav, nada, može otići u jednu krajnost da se prepusti grijesima. Kao što su neki iz prvih generacija nakon ashaba ridvanullah alejhi skrenuli ovu zavu, pa su rekli: "Nema veze, Allah je milosti, Allah oprašta, ne šteti grije sa imanom" i tako dalje. Mora čovjek imati strah, strahopoštovanje od Allaha. "Faman khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa", ako se bude bojao stajanja pred gospodarom i svoju dušu od prohtjeva čuvao, "fa innal jannata hiya al-ma'wa", njegovo će prebivalište džennet biti. Zatim i navet, priklanjanje, naklonost, utjecanje Allahu džišan. Znači sve što radiš da se Allahu potpuno predaš. To je ono što Kur'an daje kada ga učimo, kada o njemu razmišljamo, tako dalje. Zatim, tevekul, oslanac. Kada čovjek u Kur'anu pročita: "وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ", ko se Allaha bude bojao, on će mu izlaz iz svake situacije naći i obskrbiti ga odakle se i ne nada. Prepusti se čovjek koji vjeruje u ovo. I kažu islamski učenjaci, kaže: "Allah uzvišeni je odbio da obskrbi onoga koga se boji, osim odakle se ne nada." Kod nas ima, kaže, neviđena nafaka. A ovo dođe nekad nešto odakle se nije nadao. I ljudi ali se odakle Allah vrati više od toga. Dođu, ne zna nijedno odakle su došli. Sve ovo rađa učenje Kur'ana i razmišljanje o njemu. Zadovoljstvo, riba. Čovjek koji uči Kur'an i razmisli o njemu mora biti zadovoljan sa gospodarom svjetova. I mora biti zadovoljan s njegovom odredbom, da se potpuno njoj pokori. Prepuštanje Allah, tefuid, o ufavuidu emri ila Allah. Ja svoju stvar Allahu prepuštam. Čovjek kada se prepusti Allahu i ne bude mario i brinuo za dunjanog, Allah uzvišenemu da više od onoga što se je nadao. A
Kada čovjek bude jedina preokupacija, kako će dunjaluk zaraditi? Kako će ovo, kako će ono? Zadnja stvar na misli Allah. Znači ima ljudi često kažu jednu opasnu stvar, kaže samo mi je Allah ostao. Znači nema koje stvari da čovjek kaže samo mi je Allah ostao. Zašto? Jer čovjek treba da prvo Allahu se obrati, a ne da kaže išao sam sve okolo pa samo Allah ostao. Znači Allah zadnji. Allah mora biti na prvom mjestu. Allahu govor mora biti na prvom mjestu. Šukr. Čovjek kada vidi blagodati Kur'ana, kada razmisli o njima, zahvali se Allah. Hvala Allahu koji nas je učinio umetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Smo mi najbolji umet i najbolju knjigu čitamo. I zadnja stvar koju Ibn Qayyim spominje, a njih ima još puno, a to je sabr. Čovjek koji uči Kur'an mora se strpiti. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Sabran ya ala Yasir fa inna mawidakum al-jannah." Saburite porodicu Jasrova, kada su ih kažnjavali, Amar ibn Jasr, Sumeja i drugi, njihove porodice. Kaže, sabran ja ala Jasr, saburajte ovo porodicu Jasrova, jer je vaše konačište džennet. Vjernik koji uči Kur'an mora doći do ove spoznaje. Kada ga zadesi neki belaj, da se strpi i kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađun, svi smo Allahu, njemu se vraćamo. Kada mu Allah više nešto naredi, da saburi na toj naredbi. Prvo je teško ujutru kad zazvoni alarm ustati na sabah. Teško je biti ustrajen pa 5-2 kata. Teško je uz Ramazan dok drugi ližu sladoled i piju sokove da čovjek 19,5 sati posti. Teško je da čovjek odvoji 30.000 kuna, ode na hač, ostane 15 dana, umori se itd. Za sve to treba sabur, bez sumnje. Treba sabur. Međutim, čovjek kojem je Kur'an pomagač i kojem je Kur'an vodič, njegov sabur postane normalna stvar. Allah uzvišeni mu olakša. Ova je taqilla yaj'al lahu min amrihi yusra. Ko se Allaha bude bojao, Allah će mu olakšati svaku stvar. I kaže, ono također odvraća od svakog negativnog i pokuđenog stanja. Znači, nasuprot ovim pozitivnim vrijednostima Kur'ana, Kur'an odvraća od svega što je negativno. Od ružnih misli prema islamu, od sumnji, odvraća od nevjerstva, na prvom mjestu širka, odvraća od mržnje prema vjernicima, odvraća od mržnje prema sunnetu nego Allah itd. I kaže, kada bi ljudi znali šta se sve krije u učenju Kur'ana sa razmišljanjem, uposlili bi se njime mimo svega ostalog. Mimo svega ostalog. Na prvom mjestu mora biti Kur'an, pa onda ostalo. Ako imaš danas 20 minuta da čitaš nešto, na prvom mjestu otvori, pročitaj Kur'an, pa onda ostalo. Nemoj davati seriji, nemoj davati nečem drugom prednost u odnosu na Kur'an. Kur'an danas prvo, njega moraš pročitati danas, pa onda ostalo. Kako je Kur'an djelovao na selef, na prve generacije? Jedne noći je imam na jaci učio iza zulzilatil ardu zilzalaha, kada se zemlja svojim žestokim potresom potrese, wa akhrajatil ardu athqalaha, i kada zemlja svoj teret izbaci, wa qala al insanu ma laha, i kada čovjek kaže šta joj je, na kraju Allah šano kaže kura i trun dobro, vidit će ga kura i trun zla, vidit će ga. U safu klanjača je bio Ebu Hanife rahimahullah. Nakon što su predali selam, ostao je sjediti i razmišljati u ovoj suri i kaže, ovaj koji ga je vidio, koji prenosio njega, kaže, došao sam na sabah, a on je ponavljao, feme ja'mal mithqala dzarratin sharran yarah. Ako ko uradi trun zla, vidjet će ga. Feme ja'mal mithqala dzarratin khayran yarah. Ko uradi trun dobra, vidjet će ga. Ko uradi trun zla, vidjet će ga. Ponavljao ova dva ajta zadnja, Ebu Hanife. Sin Fudajla ibn Iyada. Oni su znali da na njega Kur'an jako djeluje. Fudajl ibn Iyad, iz generacije tabiina. I nisu htjeli, kada bi on došao na namaz, kada bi znali da je on tu, nisu htjeli učiti ajete o vatri, o kazni. Jednu noć Fudajl ibn Iyad predvodi namaz, nema njegovog sina, zakasnio. Fudajl, s obzirom da nije znao da će njegov sin doći na namaz, učio je ajete kazne. Ajete, o vatri i tako dalje, pa je sin prispio na namaz.
kada su okrenuli u nesvijestu se. Čak kažu da nakon toga preselio. Od straha poštovanja prema Kur'anu. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem stao na noćni namaz i počinje učiti. وَإِنْ تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Riječi koje je rekao Isa alejhi selam, kojeg su uzeli za božanstvo. Kaže, ako ih kazniš, oni su tvoji robovi, a ako im se smiluješ, ti si silni. إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Ti si silni i mudri. I Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ponavlja ovaj ajet cijelu noć, na noćnom namazu. Samo jedan ajet, cijelu noć ponavlja na noćnom namazu i plače Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, mnogi otiču. Omer ibn Hatab stao na namaz i uči Amma yatasa'alun anin nabil azim. O čemu oni jedni druge pitaju? Anin nabil azim. O vijesti velikoj. Vijest velika. Ako Allah uzviše nešto učinio velikim, onda je to veliko. I Omer ibn Hatab ponavljava dva ajeta. Amma yatasa'alun anin nabil azim. Vijest velika, znači sudnji dan. O čemu oni jedni druge pitaju o sudnjem danu? Kažu za šejha Muhammeda Amina Šakitija, profesora Kur'ana koji je napisao Dua'ul Bayan. Jedne noći je došao do tefsiri kuranski ajet وَلَا تُفْسِلُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Nemojte činiti nered na zemlji nakon što je Allah, nakon što je red uspostavljen. Kaže, šejh je proučio ovaj ajet i počeo plakati. Muhammed bin Šakiti. Živio u prošlom stoljeću, prije nekoliko godina je preselio da mu se Allah smiluje. I ponavlja ovaj ajet, kaže, kako ljudi mogu činiti nered na zemlji, Allah red uspostavljen. وَلَا تُفْسِلُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Ponavlja ovaj ajet, kaže, ostao između akšama do jacije, plačući, jacajući, ponavljući ovaj ajet i govoreći kako ljudi mogu učiniti nered kada Allah red uspostavio. Znači, ovako su učenjaci, ovako su ashabi, a prije njih, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ovako su doživljavali Kur'an i ovako su razmišljali o njemu. Molim Allaha uzvišenog da nam ne uskrati razmišljanje o Kur'anu. Molim Allaha uzvišenog da nam podari fikh, razumijevanje Kur'ana, molim Allaha uzvišenog da nam se smiluje, da nam podari rad po Kur'anu, molim Allaha uzvišenog da nas nagradi svakim dobrom. Ja vjerujem da sad, pošto je jedna predviđena večera, nema vremena 10 minuta da ja...